Ljudi, dok se svjetska javnost bavi onim što se dešava na istočnom frontu i daleko od očiju javnosti lome koplja oko ukrajinske krize, na dalekom severu, zaleđenom i ponosnom Grenlandu, počinje igra koja bi mogla promijeniti geopolitičku kartu sveta, a da mnogi to nisu ni primetili. I tu dolazimo do ključne stvari. Prema izveštajima medija, Sjedinjene Američke Države su praktično već počele sa iskrcavanjem na ovo arktičko ostrvo, dok je zvanični Kopenhagen potpuno paralizovan i zavezanih ruku. Kako tvrde pojedini izvori, američka kompanija Greenland Energy Company, duboko povezana sa najbližim krugom ljudi oko predsjednika Donalda Trumpa, već je istovarila tešku opremu za bušenje na poluostrvu Jameson's Land, i to potpuno ignorišući važeće zakone i strogi moratorijum na proizvodnju nafte koji vlada ostrva uvela još 2021. godine. Kako se navodi u izvještajima portala Dan Watch, Amerikanci su jednostavno pronašli pravnu pukotinu, kupivši stare licence izdate pre uvođenja zabrane, i sada tu pukotinu koriste kao otvorena vrata. I baš tu nastaje problem, jer prema navodima medija, lokalno stanovništvo je duboko uznemireno, a retki protesti na mirnom Grenlandu samo su pokazatelj da strah među običnim ljudima raste. Pa se tako, prema rečima američkog senatora Marka Kellya, koji se poziva na premijera ostrva, postavlja otvoreno pitanje: zašto se deca na Grenlandu sada plaše Amerikanaca? Sa druge strane, zvanična reakcija Kopenhagena za sada se svodi na papirnate pretnje. Kada je dansko ministarstvo resursa saznalo šta se dešava, izdalo je strogo upozorenje o potrebi koordinacije logistike, na što su iz američke kompanije prema dostupnim informacijama praktično uz osmeh odgovorili izražavanjem žaljenja zbog, kako kažu, nesporazuma. U prevodu sa diplomatskog jezika na narodski: pitaju li se uopšte Danci bilo šta na sopstvenoj teritoriji? Međutim, pazite sad, Washington ne kupuje samo stare papire i licence, već, kako svedoče brojni natpisi u danskoj štampi, kupuje i ljude. Vest da je ugledna voditeljka televizije TV2 i glavni danski stručnjak za Ameriku, Sophie Rudd, preko noći napustila svoju javnu ulogu i prešla da radi direktno u američku ambasadu, izazvala je pravu buru, dok portal BT otvoreno piše da novinarka navodno radi na tajnom preuzimanju Grenlanda. Drugi političari u listu poručuju da je postala deo političke armije Donalda Trumpa. Naravno, ovdje moramo imati ugrađenu ogradu. Zvanično to nije potvrđeno u smislu direktne zavere, ali, kako primećuju posmatrači, tajming ovog preletanja je više nego simptomatičan. I dok danska javnost besni i raspravlja o moralu, Kopenhagen je prema pisanju lista Atlantic izabrao čudnu taktiku. Umjesto da brani svoje interese na Arktiku, odlučio je da bezrezervno podrži Kijev i vojnu inicijativu Firepoint. Čisto danska logika: brane Grenland nanoseći štetu Rusiji, iako, budimo potpuno pošteni, Moskva uopšte ne polaže pravo na ovaj arktički komad zemlje. Slučajno ili ne, stručnjaci iz instituta poput Politika i analitičari poput Ulrika Prama-Gada upozoravaju da bi eventualni vojni scenarij bio najkraći rat u istoriji, s obzirom na to da danska vojska, koja raspolaže sa skromnih 17.000 vojnika i budžetom od 10 milijardi dolara, jednostavno nema čime da se suprotstavi gigantu koji troši skoro 1000 milijardi na odbranu. Šta više, američke trupe se na Grenlandu, tačnije u bazi Pitufik, nekadašnjoj bazi Thule, nalaze još od 40. godina prošlog veka na osnovu sporazuma iz 1951. godine, pa se postavlja logično pitanje koje postavlja i istraživač Christian Sebi Christensen sa Univerziteta u Kopenhagenu. Protiv koga bi se Amerikanci uopšte borili tu, kada su već uveliko unutra? Sve ovo vraća nas na staru Trumpovu izjavu da će Grenland do kraja njegovog mandata biti deo
Sjedinjenih Američkih Država. I dok premijer Mute Egede ponavlja da ostrvo nije na prodaju, stvarnost na terenu pokazuje nešto sasvim drugo. Američki stručnjaci poput Paula McCarthyja iz Heritage fondacije otvoreno poručuju Dancima da ostave po strani emocije i sednu za pregovarački sto, jer bi u suprotno mogli da izgube sve bez ikakve naknade. Ali ovdje priča tek počinje da se rasplamsava, jer kada pogledamo dublje ispod površine ovih dešavanja, postavlja se jedno suštinsko pitanje, da kažemo koje ledi krv u žilama. Da li je ovo što se dešava na Grenlandu uopšte klasična vojna okupacija ili svjedočimo nečemu mnogo opasnijem? Prvoj uspešnoj tihoj korporativnoj okupaciji jedne teritorije u 21. veku. Tu dolazimo do ključne stvari, jer pazite sad šta se zapravo iza brda valja. Dok zvanični Kopenhagen i dalje šalje protestne note koje liče na školska upozorenja, američke korporacije ne gube vreme. Kroz aranžmane u koje je uključena, kako rekao smo, kompanija Greenland Energy i giganti poput Halliburtona koji preuzimaju logistiku i bušotine, Washington ne šalje marince sa bajonetima na gotovo, već šalje bagere, bušotine, kapital meren milijardama dolara. I baš tu nastaje problem. U savremenom svijetu više vam nisu potrebne hiljade tenkova da biste pokorili jedno ostrvo. Dovoljno je da preuzmete ekonomiju, zaobiđete zakone preko starih pravnih rupa i postavite svoje uslove pre nego što lokalno stanovništvo uopšte shvati šta ga je snašlo. Zato analitičari s pravom postavljaju pitanje šta uopće znači reč okupacija u eri kada se suverenitet kupuje kroz stare ugovore i licencne akvizicije. Severno ostrvo oduvijek imalo svoju specifičnu težinu. Sjetite se samo istorijskih korena i strateške baze Pitufik, nekadašnjeg Tulea, koja pod američkom kontrolom postoji još od 40. godina prošlog veka. Američke trupe i radarski sistemi već decenijama sede u srcu arktičkog leda, formalno pod okriljem NATO-a. Pa se u tom kontekstu sa pravom postavlja ono čuveno pitanje stručnjaka sa Univerziteta u Kopenhagenu. Protiv koga bi se Amerikanci uopšte borili na Grenlandu, kada su njihove trupe već odavno unutra, a sada im se korak po korak otvaraju potpuno otškrinuta vrata resursnog basena Jamesons landa. Ali ovdje priča nestaje, zato što ova ekspanzija ima i svoju mračnu političku pozadinu. Dok se Evropa grčevito bavi sopstvenim bezbednosnim krizama i gura Dansku u prve redove podrške Kijevu, ne bi li se dodvorila moćnim saveznicima, Bela kuća povlači poteze hladnokrvno i proračunato. Izjave koje stižu preko okeana nisu tu da nasmeju publiku, naprotiv, one su tu test granice izdržljivosti. Kada Donald Trump otvoreno poručuje da će ostrvo do kraja mandata biti pod američkom kapom, to nije hir, već najava dugoročne strategije kontrole nad Arktikom, jer ko vlada Arktikom, vlada globalnim pomorskim putevima i neizmernim energetskim bogatstvima koja se kriju ispod ledene kore. I zato se pred svakim slobodnim posmatračem ovog procesa otvara niz dilema, ali zastrašujućih. Da li je mali Grenland sa svojih 50.000 stanovnika uopšte u poziciji da se brani kada su čak i sopstvene elite u Kopenhagenu okupirane sopstvenim strahovima i geopolitičkim kombinatorikama? Da li prisustvujemo možda stvaranju novog modela geopolitike gdje se teritorije ne otimaju ratom, već surovim korporativnim pripajanjem uz blagoslov najmoćnijih sila? Dragi gledaoci, jer kada se zagrebe ispod površine ove arktičke drame, shvatamo da igra nije počela juče, već se kuva godinama unazad, sve dok u jednom trenutku maske nisu potpuno pale. Cela ova priča oko geostrateškog pritiska na Kopenhagen i zaleđeno ostrvo nije samo hir pojedinca, već hladno sračunati plan koji se oslanja na neverovatno bogatstvo sakriveno ispod leda. Prema procenama stručnjaka i podacima koji kruže u poverljivim energetskim krugovima, basen Jamesons landa krije zapanjujuće rezerve nafte i gasa, pominje se čak do 40 milijardi barela ekvivalentne nafte,
I tu leži odgovor na pitanje zašto Washington ne želi da odustane ni po koju cenu. Kada imate basen te veličine, koji predstavlja jedno od posljednjih netaknutih energetskih blaga na planeti, papiri, zakoni i lokalni moratorijumi postaju samo smetnja koju krupni kapital briše jednim potezom pera. I baš tu nastaje onaj procep između realnosti na terenu i birokratskih izjava iz Kopenhagena. Dok zvaničnici u Danskoj vrše diplomatske akrobacije i pokušavaju da smire domaću javnost, američke korporacije ne gube ni sekund. Angažovanje giganta za logistiku i bušotine pokazuje da su mašine već krenule da melju led. To više nisu političke prijetnje sa društvenih mreža, to su čelične bušotine u istočnom delu Grenlanda, ugovori teški $100 miliona i akcije koje se prelamaju preko Wall Streeta. Danci prijete sankcijama, izdaju stroga upozorenja o koordinaciji logistike, a iz Amerike im stižu hladni odgovori koji u prevodu znače kasno ste se setili, gospodo. Ali pazite sad ovo, priča dobija još mračniju dimenziju kada se umešaju obaveštajni i politički pritisci unutar samog NATO saveza. Sjetite se samo diplomatskih potresa i prijetnji o kojima su brujali mediji, kada se otvoreno razgovaralo o tome da li je alijansa uopšte spremna da izdrži unutrašnji udar ako se članica protiv članice nađe u klinču. Analitičari iz uglednih evropskih instituta upozoravali su da bi svaki ozbiljni sukob oko Grenlanda mogao da razori same temelje kolektivne bezbednosti. I dok su evropske zemlje sa Nemačkom, Francuskom i nordijskim partnerima pokušavale da organizuju odbrambene inicijative i pošalju simbolične jedinice kao podršku arktičkoj straži, Bela kuća je povlačila poteze koji su naterali čak i najtvrdokornije optimiste da se zapitaju da li je suverenitet malih naroda samo privid koji traje sve dok velikima ne zatreba njihova teritorija. I tu dolazimo do onog najvažnijeg dela koji menja perspektivu cijele ove priče. Nije ovdje reč samo o nafti i gasu, već o pomorskim putevima budućnosti. Topljenje arktičkog leda otvara severne rute koje će skratiti put između Azije i Amerike za nekoliko nedelja. Ko drži Grenland? Drži ključnu kapiju severne hemisfere. Zato su istorijske baze poput nekadašnjeg Tulea, a današnjeg svemirskog centra Pitufik postale tačke preko kojih se lomi globalna dominacija. Američki vojnici su tu još od 40. godina prošlog veka, ali razlika između nekadašnjeg hladnog rata i ovog danas je u tome što se više ne čeka dozvola saveznika. Pritisak je direktan, sirov i beskompromisan. Zato se na kraju ovog velikog lanca događaja pred nama otvara ključna dilema koja prevazilazi okvire obične vesti. Da li prisustvujemo kraju suvereniteta malih teritorija u modernom svetu, gdje se granice više ne pomeraju artiljerijom, već korporativnim preuzimanjem i finansijskom dominacijom? Šta mislite? Da li mali narodi na severu imaju ikakvu šansu protiv mašinerije koja melje sve pred sobom? Ili ovo tek početak globalne borbe za posljednje neosvojeno bogatstvo planete? Napišite nam u komentarima šta vi vidite iza ove zaleđene zavese. Svako dobro, ljudi!